Mislim da bih otišla s njima na mjesec, zato što mislim da bi oni stvarno pamtili takvo nekakvo putovanje. Bok, halo, hola, čao. Dobrodošli na intervju PKG Europska gimnazija Zagreb. Sam Davorka Likarić, profesorica sam hrvatskog jezika, predajem već preko 20 godina, sad već preko 25 godina. I ovdje sam od nove godine, znači nekih, dakle jedno polugodište i to je otprilike to. Koja je razlika između dobre nastavnice i odlične nastavnice? Pa mislim da dobra nastavnica će znati ispredavati svoje gradivo i bit će jako konzistentna u dogovorima s učenicima, znači učenici će uvijek znati na čemu su s njom i bit će im jasno i dobro objašnjeno svo gradivo. Međutim, mislim da odličan nastavnik prije svega vidi svakog svog učenika i svaki razred i nikad neće na jednak način ispredavati istu lekciju. Dakle, u jednom razredu će biti na jedan način ispredavano, a u drugom razredu na drugačiji način, zato što su učenici iz sredine zapravo različiti i onda im treba prilagoditi na neki način predavanje, tako je njima to puno interesantnije, povezuje se gradivo sa nečim iz života što bi tom razredu bilo zanimljivo, tako da mislim da bi evo to bila ta neka razlika. To onda oni puno lakše i bolje i pamte. Koja su vam neka najdraža sjećanja iz srednje škole? Ja sam završila klasičnu gimnaziju u Zagrebu u Križanićevoj ulici i to je bila dosta stroga škola, ali jako mi je ostao u sjećanju profesor Šešelj koji mi je predavao grčki i latinski. On je bio jako zanimljiv profesor i bio je duhovit čovjek, tako da njegova su predavanja bila izrazito zanimljiva. Jednostavno to sam voljela slušati i voljela sam jako hrvatski jezik od profesorice Merijan Škare, zato što ona je predavala, dakle, s lakoćom jednom, voljela je jako raditi svoj posao. Ali ne samo to, nego nam je dala jako puno mogućnosti da se izrazimo kao osobe, da izražavamo svoje mišljenje, a to mi je kao jednoj buntovnoj tinejdžerici bilo stvarno jako važno, tako da evo. A zašto kroatistika na Filozofskom fakultetu? Pa zato što sam oduvijek zapravo voljela jezike, kroz institucije, kroz školovanje zapravo sam za 5 jezika sam učila, engleski, francuski, njemački, grčki i latinski, a samostalno sam još učila talijanski i španjolski, tako da voljela sam proučavati stare kulture i narode općenito i onda je bilo zapravo samo pitanje koji jezik ću zapravo završiti. Jel? A voljela sam i pisati i onda je nekako ispala kroatistika. Što je ta jedna stvar koju biste htjeli da se vaši učenici sjećaju 20 godina u budućnosti? Pa ja ih učim da se uvijek pitaju zbog čega je nešto tako kako jest. Recimo kad imamo nekog književnika, onda se pitamo zbog čega je baš taj književnik u čitankama. Neko povijesno književno razdoblje, uvijek se pitamo zbog čega je baš tako kako jest. I zaista se nadam da će se i jednog dana uvijek pitati zbog čega je nešto tako. Ali vi njima na neki način onda dajete cilj. Dakle, koji je cilj? Danas ćemo nešto naučiti, zbog čega ćemo nešto naučiti, zbog čega je to baš na taj način. I onda tu nema niti bubanja na pamet, nego vi jednostavno razumijete stvari koje učite i to je potpuno nova razina prihvaćanja informacija. Koji biste savjet dali novom učeniku koji sutra kreće u Europsku gimnaziju u Zagrebu? Rekla bih mu da okreće novu stranicu, rekla bih mu da kreće na put gdje će dobiti nova saznanja i steći nova prijateljstva i nek uživa u tome. Koja vam je najdraža knjiga, film ili priča i zašto? Nemam najdražu knjigu, ali dakle, književnica kojoj se stvarno često vraćamo u posljednje vrijeme je Olga Tokarczuk, poljska književnica, dobitnica Nobelove nagrade i ima jedan drugačiji kut gledanja na književnost, dakle ne želi poučavati, ne želi davati odgovore, nego zapravo otvara pitanja za razmišljanje. A što se filma tiče, sad sam nedavno drugi put pogledala bugarski film Slava i opet me oborio s nogu, zato što je to socijalna drama koja kroz crni humor opisuje borbu malog čovjeka protiv sustava. Odličan film. Što je posebno u Europskoj gimnaziji u Zagrebu? Mislim da je ovdje posebno je već okruženje, ovdje je stvarno jako lijepo i ugodno učiti, a isto tako mislim da smo svi zajedno ovdje posvećeni tome da učenici dobiju mogućnost otkrivati svoje mogućnosti i svoje želje, a onda se i usmjeriti prema onome što će jednog dana raditi s ljubavlju, što će volje zapravo. Da možete otići svojim učenicima bilo gdje na svijetu, budžet neograničen, gdje biste otišli? Mislim da bih otišla s njima na mjesec, zato što mislim da bi oni stvarno pamtili takvo nekakvo putovanje, ali mislim da bi
od tamo svijet nama izgledao potpuno drugačiji, da bi nam to davalo jednu perspektivu o dosezima čovječanstva. Tako da, a inače mislim da bilo gdje da odemo, da bih uspjela pronaći nekakvu edukaciju za njih, da bih uspjela poučiti nečemu, tako da.